Poznati italijanski komičar Checco Zalone otvorit će večeras u 20 sati u Muzeju Jugoslovenske kinoteke retrospektivu filmova režisera Ettorea Scole. Scole je bio veliki majstor italijanske komedije, a beogradska publika imaće priliku da pogleda njegova ostvarenja od 25. do 27. marta u Muzeju kinoteke. Kao omaž Scoli, Zalone će ekskluzivno predstaviti publici u Srbiji svoj hit film Quo Vado, koji je počeo sa prikazivanjem u Italiji u januaru ove godine i već postao najgledanije ostvarenje sa više od 70 miliona evra inkasiranih tokom dva meseca, prevazivši tako Beninijev Život je lep.